Poštovani gledaoci, dobroveče. Drug Sedo Barjamović sazvao je za sutra sednicu predsjedništva SFRJ-a. Na sednici će biti reči o razmeštanju plavih šlemova. Za razmeštanje plavih šlemova Ukrajine bit će 4 glasa, a nijedan neće biti protiv, kako kaže drug Bora Kostić. Branko Kostić je u Borovu selu održao veliki narodni zbor pred više od 1,5 miliona ljudi. Sa jedne svadbe u okolici Vinkovaca otvorena vatra iz pištolja na oklopne jedinice JNA kod Bogojeva. Uzvraćeno je žestoko iz višestrvnih bacača. U glavnom gradu Švajcarske, Brislu, UNESCO će da raspravlja kako do rješenja jugokrize mirnim putem, jer Hrvati se uporno brane i odbijaju da daju teritorije. Dok bi neki da ratuju, drugi rade. Vlada Srbije donela je 15% više zakona od plana. U vladi Srbije nestranačke ličnosti, to je danas saopšteno na konferenciji za novinare u vladi Srbije, gdje je Jović rekao da postoji jedan čovjek koji nije ni u jednoj stranci. I kao da nebo plače za Jugoslavijom, sutra će biti promjenjivo oblačno. Ako je izveštaj iz Borova sela pripremljen, predlažem da ga vidimo.